Na području Istočne Hercegovine povećava se broj prijava nasilja u porodici. Samo u prošloj sedmici u Istočnoj Hercegovini bilo je 5 prijava nasilja u porodici, a kako kažu u fondaciji Ženski centar iz Trebinja, taj broj znatno se povećava. Mi smo obilježili povećanje, za prošlu godinu ću vam reći negdje oko 15%, pardon, 13% čini mi se da je procenat povećanja u odnosu na prethodne godine. I to me je uzrokovala pandemija iz razloga što je ograničila kretanje i napravila nedostupni izlazak žrtvi. Za svih 19 godina rada imali smo samo jedan jedini slučaj prijave zbog psihičkog nasilja, gdje nije bilo i drugih elemenata nasilja, što govori o tome da psihičko nasilje nije prepoznato kao težak oblik nasilja, po nama najtežiji, koji uvijek prati i ostale elemente. Obično kad se nama obrati žrtva, to je u pitanju fizičko nasilje i to višegodišnje. Nasilje u porodici najčešće se završava razvodom, ali nažalost sudovi dalje primjenjuju stari zakon, pa se nasilnici kažnjavaju prekršajnim kaznama, kažu u ženskom centru. Na snazi je zakon novi od prošle godine koji propisuje da sada sve ide kao krivično djelo. Međutim, imamo mali vakum prostor između krivičnog zakonika Republike Srpske i zakona o zaštiti od nasilja u porodici, tako da sudije još uvijek sude po krivičnom zakonu kojim nije svaka prijava nasilja u porodici krivično djelo. Tako da još uvijek imamo i prekršaja, imamo i odbijanja od tužilaštva. Fondacija Ženski centar godinama najavljuje izgradnju sigurne kuće u Trebinju, ali pored svih obećanja lokalne vlasti, do sada nije počela njena gradnja, a najbliža sigurna kuća je u Banja Luci. Znate koliko je žrtava odustalo kad im kažemo za Banja Luku, zato što ih čupate iz njihove sredine, neke od njih rade, tu im je neka infrastruktura, porodica, djeca idu u školu. Znači imate milion problema koji onemogućavaju žrtvama realno da budu zbrinute u Banja Luci. Fondacija Ženski centar predstavila je novi projekat za pomoć žrtvama porodičnog nasilja koji se realizuje zahvaljujući podršci Kanadskog fonda za lokalne inicijative.